Danas u crkvenoj opštini Drenovac po prvi put je izlomljena česnica božićna i po prvi put je narod koji u svojim domovima lomi svoju česnicu, ovde zajedno crkveni odbor, zajedno sa svojim sveštenikom, dogovorio se da se lomi česnica. Česnici su umesili Vladan i Mirjana Geratović i pekari naši iz Drenovca. Ova tradicija uvedena je kao poziv na okupljanje srpskom narodu oko majke crkve, a bogodovu danas o prazniku Božića okupljanje oko Bogomladenca Hrista.